Košarkaši Partizana protiv Asvela odigraće utakmicu drugog kola Evrolige. Duel u Francuskoj počinje u 20 sati. Crno-beli su elitno takmičenje počeli ubedljivim porazom od Makabija u Tel Avivu i na gostovanje u Francusku stižu sa namerom da poprave utisak nakon neslavnog učinka protiv tima iz Izraela. Francuski tim je u prvom kolu doživeo ubedljiv poraz u Beogradu na meču protiv Crvene zvezde sa 94:73, pa će i oni u ovom duelu tražiti priliku da na svom terenu poprave prvobitni loš utisak. Utakmice odloženog 9. kola Superlige Srbije, među kojima je 171. večiti derbi, biće odigrane 20. decembra u jedinom slobodnom terminu pre završetka jesenjeg dela sezone 24. decembra. Datumi završnih utakmica prvog dela sezone određeni su posle izvlačenja parova 16. finala Kupa Srbije, navode ovdašnji mediji. Poljski teniser Hubert Hurkač plasirao se u polufinale Mastersa u Šangaju, pošto je u četvrtfinalu savladao Mađara Fabijana Marošana sa 4-6, 6-1, 6-3. Hurkač, koji je 17. teniser sveta, nadigrao je Marošana, koji je 91. na ATP listi u nadmetanju koje je trajalo 1 sat i 45 minuta. Kapiten košarkaškog kluba Crvena zvezda Branko Lazić zbog lakše povrede neće igrati u drugom kolu Evrolige protiv Žalgirisa, saopštio je šampion Srbije. Bivši šef Formule 1 Bernie Eccleston osuđen je na 17 meseci uslovne kazne nakon što je priznao krivicu za prevaru. Britanske vlasti su prethodno optužile Ecclestona da vladi Velike Britanije nije prijavio imovinu van zemlje vrednu više od 400 miliona funti, prenosi Guardian. Eccleston je prvobitno negirao optužbe na saslušanju u avgustu, ali je priznao krivicu. Tužioci su rekli sudu da će platiti 652 miliona funti poreskoj i carinskoj službi Velike Britanije, kao i troškove krivičnog gonjenja od 74.000 funti.